كلمتان حبيبتان. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وبعد، دراجة براشو يكتين السستر، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Evo večeras u ovoj hladnoj, ledenoj noći, alhamdulillah, mi smo se okupili ovdje da se da malo ugrijemo i zagrijemo naša srca i naše duše Allahom objavom, Kur'anom i sunnetom Rasula sallallahu alejhi ve sellem. Naime, večerašnja tema, braćo i sestre, tiče se islamskog ahlaka, koji bi trebao da bude prvi i najvažniji znak i obilježje našeg islamijeta, naše pobožnosti, naše moralnosti, a samim tim i glavno sredstvo u davi, odnosno u našem odnosu prema drugim ljudima, posebno prema onima kojima želimo prići na način da ih pozovemo da ih svojim djelom, svojim ahlakom, prije nego riječima u islam. A kako ćemo to govoriti o islamskom ahlaku? Koji je najbolji način, najbolji metod da se govori o islamskom ahlaku? Naravno, najbolje je govoriti o islamskom ahlaku kroz ličnost Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem. Jer je on bio ličenje islamskog ahlaka. I njegova misija se svodi na to, uglavnom, u suštini, na osnovu hadisa poslanika sallallahu alejhi ve sellem, u kojem on kaže: "Bu'ithtu li utammima makarim al-akhlaq." Ja sam poslao da usavršim moral kod ljudi, da usavršim ahlak kod ljudi. Muhammed sallallahu alejhi ve sellem je, braćo i sestre, naš uzor i on je primjer, ili kako bi rekli ovom modernom naučnom terminologijom, paradigma, na osnovu koje mi možemo mjeriti i vagati i ocjenjivati naše imansko stanje, naš ahlak, našu pobožnost, koliko odstupamo od te paradigme, od tog primjera i koliko ga zaista slijedimo. Neću pogriješiti, jer se to odnosi na svi u nas, ne samo ovdje, nego općenito na današnje muslimane. Ako kažem da mi muslimani u većini slučajeva da smo daleko od našeg uzora, jel se slažete sa mnom? Slažem. Tri su stvari ovdje bitne. Iako to utvrdimo, ja kažem da mi ne poznajemo našeg poslanika Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem, da ne razumijemo kako treba njegov život, njegovu siru, njegov sunnet, i da ga ne slijedimo kako treba. Da nismo dosljedni u tome. Dakle, kad bismo jednom riječju opisivali poslanika sallallahu alejhi ve sellem, samo jednom riječju, da kroz tu riječ obuhvatimo kompletan ahlak poslanika sallallahu alejhi ve sellem i njegov odnos prema životu, prema ljudima, prema muslimanima, prema nemuslimanima, prema starijima, prema mlađima, odnos u ratu, u miru i tako dalje, kojom biste ga vi riječi opisali? Koja osobina? Koja osobina lijepog ahlaka je bila temelj poslanikovog ahlaka? Blagost. Mislio sam da ćeš milost, naravno to se podrazumijeva i milost. Alo, blagost i samilost. Milost je prije svega jedno od svojstava Allaha Dželešanu, je li tako? A najveći izraz Allahove milosti prema nama jeste što nam je poslao Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem, koji je milost svim svjetovima. Dakle, osobine koje izražavaju i odražavaju snagu ličnosti Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem jesu blagost, saosjećanje ili empatija, ako hoćete, i samilost. Blagost i samilost, braće i sestre, dominirali poslanikovim životom, cijelim njegovim životom. To je dio njegovog karaktera. To je dio njegovog karaktera, sasna je dio njegove ličnosti. Nije to bilo pretvaranje, nije to bilo nešto drugo. Dakle, to je bila istinska osobina njegovog ahlaka. Veličinu i značaj ove osobine ne možemo razumjeti ako malo ne objasnimo u kakvom je društvu i u kakvoj okolini je djelovao poslanik Muhammed sallallahu alejhi ve sellem. Mi znamo, braćo, se na osnovu istorijskih činjenica da je Muhammed sallallahu alejhi ve sellem radio i živio u sredini
gdje su ove osobine oni nisu na toj društvenoj ljestvici vrijedili puno. Oni su slavili to društvo, to su stvari plemenske zajednice, nisu ni društvo u onom pravom smislu riječi. Plemenske zajednice, šta su cijenili? Ratnike, heroje, ljude koji su proslavljeni u raznoraznim borbama i tako dalje. Na tim takvim ljudima, komandantima, vođama plemena, pokoravalo se bezuslovno. I njih je bilo stid iskazati samilost čak prema svom vlastnom djetetu. Ovo nije priča, ovo nije dokaz za to. Jedan od dokaza, a ima i mnogo, jeste primjer poznatog ashaba ibn Habisa, čovjeka iz Neđda koji je došao poslaniku sa selem da ga posjeti. I poslanik sa selem ga dozvolio da ga zijareti. Kad je ušao kod poslanika sa selem, zatekao je Muhammeda sa selem, kako? Igra se sa svojim sinom, sa svojim unukom, Huseinom ili Hasanom. I ljubi ga. Ovaj čovjek se začudio kad je vidio takav prizor. Kaže, Allahu poslaniče, ja imam 10 djece i nikada nijedno nisam poljubio. To je dokaz kako su oni. Dakle, stid je bilo ispoljiti ljubav prema vlastnom djetetu. Šta mu je rekao poslanik sa selem u tom trenutku? Kratka rečenica, ali vrlo sadržajna. Men la yerham, la yerham. Ko nije milostiv, ni prema njemu se neće biti milostivo. Nije zaslužio samilost. Onaj ko nema samilost. Dakle, i njegova samilost obuhvata i stare, i mlade, i muškarce, i žene, i bližnje, i dalje, i prijatelje, i neprijatelje. Dakle, ja želim da kažem ovo. Njegova osobina blagost, samilost, tekle su poput rijeke kroz povijest. I to je velika istina. Hajde krenemo od početka. Prije svega, samilost prema mlađima. Da krenemo od onih najmlađih. Zamislite, dakle, ali kad pričamo, kad govorimo o ovome, daj da se malo uživimo, da zamislimo tu situaciju, pa Muhammed sallallahu alejhi ve sellem kao posljednji Allahov poslanik, tako veličanstven zadatak i tako težak zadatak ima pred sobom. On se ne može strpiti pred plaćom djeteta. Jel da? U namazu, kad čuje da dijete zaplače, on misli da prije toga želi da uči malo duže sure, ali kad čuje plač, on zna da se majčinsko srce tada, majka koja je došla to sa djetom, da se kida, kad će završiti imam pa da uzme svoje dijete. Ne samo to, ashab Katade prenosi da je on, poslanik sallallahu alejhi ve sellem, u svom naručju, u toku namaza, držao svoju unuku Umanu bint Zejneb. Zamislite, namaz, najvažniji ibadet, temelj islama. Glavna veza sa gospodarom svjetova. On drži u takvom ibadetu, drži svoju unuku Umanu i kad pođe, ne može drugačije da je ušuti. Uzme je u naručje, pa kad pođe na ruku, odnosno na seždu, stavi je pored sebe, pa kad se vrati ponovo na kijam, opet je uzme. I drži je u svom naručju dok uči onaj Kur'an na kijam. Dakle, radi se o najvišćem propisu islama, o namazu, o poslanik sa selem, tako postupa i tako radi. Zatim, Šedad ibn Har prenosi sljedeće, da je poslanik sa selem kada je izišao, prenosio svog oca, izišao je kada iz svoje sobe jedno veće dana panja jasuju. Znamo kako je mesčet bio, poslanik sa selem, njegove sobe su bile tu odmah onaj uz mesčet. I kada u naručju je nosio Hasan ili Huseina, prenosilac nije siguran. Kad smo stali da klanjamo, poslanik sa selem je učinio seždu, koja je bila izrazito duga. I kaže ovaj čovjek, prenosilac hadisa, kaže, ja nisam više mogao da izdržim. Ja sam malo ustao sa sežde da vidim šta je. Pa sam vidio Hasana na poslaniku sa leđima. I vratio sam se nazad. Kad smo završili namaz, ostali nisu znali o čemu se radi. Niko nije onaj podizao glavu sa sežde. Pa su pitali neki Allahov poslanici, mi smo se bili prepali. I ovaj ashab je zbog toga podigao glavu. Rekao sam, mislili smo ili da se desilo najgore, za njih najgore, da nisi presao, da nisi umro. Ili nešto drugo, da se desilo. Kaj ništa. Ili da ti objava dolazi u tom trenutku. Kaj ništa od toga. Nego vidi kako je sam ovaj hadis bilježi imam Nesai, Hakim i Ahmed.
Nije nego ovaj moj sin, on tako zvao unuke Hasana, ovaj moj sin me kaj uzeo za jahalicu, pa ja nisam htio da se podinje sa sveć dok on ne završi svoju igru. Sveći ti, osnovi sa sve. Znači kada neđu djeca koja se igraju, on im naziva prvi selam. I ne samo to, ta teška misija. Braćo i sestre, hajde samo ovaj moment, molim vas da razmišljamo samo o tom trenutku. Zamislite čovjeka koji je Allahov poslanik. To je tako ozbiljna misija, proganja, utjerivan u laž, nazivan svakakvim imenima i nadimcima, bore se njegovi sugrađani protiv njega. On ima vremena, čak i toliko saosjećanja za najmlađu populaciju, i ne samo za njih kao djecu, nego za njihova osjećanja. Kod Enes ibn Malik, koji je služio poslanika sa 10 godina, njegov brat, mali, još bio mali dječak, imao pticu, vrapca jednog, zvao se Nugaj. Tako ga on zvao, Nugaj. I uginuo mu taj vrabac. I dijete je plakalo, bilo je žalostno zbog toga. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem je naišao pored njega, kad je tako tužno, pita ga: Ja Eba Umeir, ma fa'ala Nugaj? O Eba Umeir, šta je uradio Nugaj? Šta se desilo s njim? Zamislite šta je dijete tada razmišljali. Toliko. Pa vidi, poslanik se sada žali za mojim vrapcom, jel? Znači, to je važna stvar. Nešto se krupno desilo, ne samo za mene, nego i za poslanika, dok on pita mene za mog vrapca. Dakle, poslanik sallallahu alejhi ve sellem, uzmo djecu. I sad njegov odnos i naš odnos, kako se mi ponašamo djeci. Zatim, poštivanje starijih. U hadisu koji bilježi Imam Buhari, od Ebu Mufredu i Ebu Davud, kaže član 7, od veličine Islama je poštivanje i uvažavanje muslimana sjedih vlasi, koji je staro muslimana, koji je osjedio islama. Hafiza Kur'ana, koji se drži onoga što je naučio, i pravednog vladara. To je veličina islama. Onaj ko nema poštovanja prema te tri osobe, čovjeku ili ženi koji su osjedili u islamu, muslimani, muslimani, hafizu Kur'ana, koji se trudi da radi po onome što zna, i prema pravednom vladaru. Njegov imanje je vrlo upita. Zatim, kad prilikom oslobađanja Mekke, Ebu Bekr, kad su oslobodili Mekku, Ebu Bekr je otišao po svog babu, koji je bio vrlo star, potpuno oronuo u Hafu. I kad ga je dobio, kad ga je vidio poslan sene kako je ostario, kako je oslabio, kako je oronuo, kaže: Subhanallah, Ebu Bekre, što si došao s njim? Što mene nisi zovno, ja bi otišao kod njega, a on došao da izgovori šehade. Što si čovjeka opteretio time? Dakle, poslanik sallallahu alejhi ve sellem prema mlađima i prema starijima ima izvanredno poštovanje. Zato kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem: ko nema samnost prema našim mlađima i ko ne poštuje naše starije, pa da i sam inna, nije od nas. Nije od nas. Jednostavna rečenica. Ko nema samnost prema našim mlađima i ko ne poštuje naše starije, nije od nas. To je islamski ahlak. Zatim, blagost prema svojim ashabima. Čak i onda kad su pravili određene pristupe i greške. Ebu Hurere prenosi da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem došao jedan musliman kod poslanika sallallahu alejhi ve sellem i kaže: Allahov poslaniče, ja sam propao. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem nije taj koji oprašta grijehe, jel da? Allah oprašta grijehe. Ali ashabi dolaze da se njemu žali. Jer on je znao utješiti, znao postaknuti na teubu, na istikfar, znao biti prava utjeha i ljudi se vrate zadovoljni. Ili u tom trenutku kad neko napravi neki prijestup, ako nije došao propis oko toga, Allah objavi ajet vezano za taj prijestup. Kaže mu sam, šta si uradio? Šta te upropastilo? Pošto je bio Ramazan, kad imao sam odnos sa svojom suprugom u toku dana ramazanskom. Kaže mu sam, imaš li roba da ga oslobodiš i to je kefaret? Kaj, nemam. Ne mogu to uraditi. Kaj, možeš postiš 60 dana kao iskup i kefaret od tog grijeha koji si počinio. Kaj, ne mogu Allah postići. Bolestan sam. Kaj, možeš li 60 siromaha na hranu? Kaj, ne mogu Allah postići. Ja sam siromašan. I poslanik sam je zašutio. Umeđu vremena je došao jedan čovjek koji je donio poslanik sam je porciju datula, hurmi. Pa je on pitao, gdje onaj čovjek što me pika? Evo je Allah postići. Kaj, evo te ove hurme, kaj pa podijeli kao sadaku. Kaže ovaj čovjek: Allah poslaniče, tako mi Allah, ja ne znam nikog siromašnijeg od mene u Medini, da ima niko siromašnijeg od mene. Kaj je poslanik sa sada se nasmio toliko da su mu se kutnjaci vidjeli. Zamislite,
Pa kaj, evo, podijeli svoju porodicu ove ume kao sadaku i to ti je odgovor. To ti je kefare. Zamislite, čovjek počinio takav prijestup. Poslanik sa selem ne samo da ga nije ukorio, da ga nije napao, da ga nije izvrijeđao, nego se nasmijao. Nasmijao na ono što... Zašto se nasmijao? Veli, može, ne može ništa uraditi kao otkup. Niti može siromaha nahraniti, niti može postići 60 dana, ne može ništa. A može počiniti da je grije, ne može se srdeći šta. Ali to je ljudska slabost. Ljudska slabost koju razumije naš poslanik sallallahu alejhi ve sellem i tako postupa. Kada se ensarije, drugi moment, vrlo važno, koji sam ja ovdje sebi zabilježio. Kada se ensarije nakon bitke na Hunenu, braće i sestre, pobunile, nije bilo pravo kako je Muhammed sallallahu alejhi ve sellem podijelio ratni plijen. I on je to čuo. Znate što znači pobuni se protiv odluke poslanika sallallahu alejhi ve sellem? To je krupna stvar, a ensari, a znaš ne sve ko su ensari. Okupio je poslanik sallallahu alejhi ve sellem i kaže im, reći ćete, protjeran si, mi smo ti utočište dali. Ako tako kaže, zbog toga što savjesti, zbog toga što su tako postupili. Dakle, to je poslanik sallallahu alejhi ve sellem. To je naš uzor. Tako se on odnosi prema svojim ashabima. Kako se mi odnosimo jedni prema drugima? Prema našim ahbabima, prema našim drugovima, prema našim prijateljima, pa braći muslimanima. To je mjera, braći i sestre. Mi kao znamo poslanika sallallahu alejhi ve sellem, mi njega slijedimo. Nije sumnje slijed poslanika sallallahu alejhi ve sellem samo u vanjskom izgledu. Imam bradu, nosim odjeću kako je otprilike, kako odgovara sunnetu poslanika sa sedlem, klanjam namaz i tako dalje, klanjam po sunnetu, jel? Kako mi volim da kažem. Allah nije. Da, naravno, to jest dio, to je dio. Ali kompletan život, kompletna ličnost poslanika sa sedlem, na kraju krajeva, mi našim ponašanjem, kad kažemo da slijedimo Muhammeda sa sedlem, našim često puta zamagljujemo pravu sliku o poslaniku sa sedlem. Jer ne do Allah da se tako poslanik ponašao kako mi kažemo, a mi kažemo smo mi sljedeći Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem. Jer nije istina da se on tako ponašao. Zatim, blagost i pravednost i samilost prema svojim suprugama. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem, braće i sestre, oženio mnoge žene koje se razgledaju po svom društvenom statusu, po ljepoti, po mladosti ili starosti. Neke su bile mnogo starije od njega, kao što je Hatidža radijallahu anha i Seuda radijallahu anha. Neki je mnogo mlađi od njega kao što je Aisha. Neki su odrasli u jevrejskim porodicama. To su jevrejke poput Safije i Džuverije radijallahu anha. Neki kao kršćanke kao što je Marija. Neki su odgajani u mušičkim sredinama, mušičkim porodicama. Međutim, braću, zapamtite ovo i sestri. A posebno ovi braću. Sve su imale jedno zajedničko svojstvo. Pogledajte iz kakvih se sve sredina ženio, iz kakvih porodica sam sa sebe. Sve su bez izuzetka istinski voljene poslanika sa sebe. Sve. Znači ste tako, jesu biti umenčom, jesu bili bombon, ali su sve voljene poslanika sa sebe. Zato će, dakle, pogledajte te pravednosti, tog odgoja, te pedagogije i takvog odnosa prema suprugama. Da ga nikad jedna nije kritikovala ili ga manje voljela od drugih, naprotiv.
Jedan događaj iz poslanika, nama poznat, spomenut ćemo ga radi ibreta, koji se desio u poslaniku sa selem koji bilježi Buharija, kaže, dakle, otkriva nam sad ahlak poslanika sa selem, njegov odnos, i uči nas kako treba da se ponašamo. On je, a stalno imamo, imajmo ovo nam, on je Allahov poslanik. On je Allahov poslanik. Poslanik je Allahov poslanik. I naš uzor. Poslanik sa selem, došli mu gosti dok je on bio kod Ajše u njezinoj sobi. Poslanikova žena se imala svaka po svoji sobici. Svaka sobi to tu oko mesčida. U stvari, mesčid je bio samo jedna sala za klanjanje. Sve su to bile, to su bile stanovi poslanikovi s nekoj ženi. A u toj sobici svaka imala svoju malu izbunu, gdje imala svoj zavis i paravan, a ako neko dođe da se može da ona može tu biti. Poslanik su na sada došli gosti i ovdje ashabi, ugledni ashabi, kod Ajše, dok je bio kod Ajše taj dan. Umu Selema je vidjela to i ona je spremila svoju sluškinju da odnese hranu gostima. Kad je to vidjela Ajša, radijallahu anha, prišla je i svoju hranu razbila posudu sa hranom. Znamo za taj slučaj. Znate, zamislite to da neko dođe vama, ugledni gosti dođu, potrudili se, pozvali ih, tako, i sad dođe vaša žena i porazbija sve tanjire. Kako bi postupio? Pred nama je ta slika, malo se unesimo u to. Kako bi bilo kod nas postupio? Nema sumnji da bi i ta žena bila razbijena koji tanjiri koje je porazbijala. I da bi došlo do teške svađe, da bi došlo do onaj, čak možda i do razvoda braka. Jer osramotila te, ponizila te pred tvojim prijateljima koji si ti ugostio. Pogledajte kako poslanik sa selem reaguje. Prva njegova reakcija koja je bila? Nasmio se. I onda, pošto je to bilo, nije to bilo ništa čorbasto, nego hrana, zato neka kaša malo tvrđa, nešto skromno, ali ono što imala mu selem, ona je spremila i poslala. Pa je poslanik sa selem, pošto je ta njih posuda je svakako razbijena, uzeo da kupi onu hranu i daje ashabima, a koliko može od prašine, nema laminata, nema niš od prašine čisti, koliko moj kaže, kulu, dare to moj, jedite, vašu majku je snašla ljubomor. Jedite to što se može pojesti, vašu majku je snašla ljubomor. A Ajša radijallahu anha, braćo i sestre, tada ima 15 ili 16 godina. Ti ashabi koji su došli u goste poslanika sa selem, svi su ovdje stari najmanje 20 godina. Najmanje po 20 godina. I poslanik sa selem, pogledaj što kaže. Nasmijao se, pokupio tu hranu i kaže, jedite vašu majku i snašali bomora. Nije rekao, a Ajšu je snašali bomora. Moju suprugu je snašali bomora. Kćerku Ebu Bekru je snašali bomora. Vašu majku. Da znate kakvo mjesto ima Ajša kod vas. Ona je vaša majka. Jes pogriješila, napravila je grešku, ali nije zbog vas, to je zbog ljubomore prema Umu Selemu. To se vaš ništa ne tiče. Ali ma kakvu grešku napravila, ona je vaša majka. Wa azvađuhu ummahatuhu, kaže Allah, njegove žene su njihove majke. Majke vjernika, bez obzira koliko ona tada ima godina. Dakle, pogledajte kako poslanik sa Selem reagovao. I nakon toga šta je uradio? Pravdu uspostavio, dakle pravedno presudio, otišao je u Ajšinu sobu, uzeo njezin tanjir i dao Umu Selemi, pošto ona razbila Umu Selemi. Savršena priča. A zašto? Zašto je to tako uradio? Zato što kaže Ajipoga, Ajša to prenosi. One nisu bile ljubomorne, ali su se voljeli me Allaha i voljeli su poslanika sa Selem. Ajša sama kaže, kunna hizbejni bi ahde Rasulillahi sallahu alaihi sallam. Mi smo bile podijeljene u dva tabora, žene u vrijeme poslanika sada sada. U dva tabora smo bile podijeljene. A Ajša je predvodila jednu skupinu, poslanika i žena. Sa njom je bila Hafsa, Safija bint Huyej i Sevda bint Zama. A na drugoj strani su bile Umu Selema, Zajne bint Džahš, Umu Habiba, Zajne bint Huzajme. Zato Umu Selema nije iza Ajšinog tabora. Da je Hafsa donijela tu hranu, ne bi se Ajša punio. Umu Selema je donijela hranu i Ajša je odmah skužila i veli, to je samo da izazove ljubomor. Ni zbog čeg drugog, što nije čekala da dođu gosti kod nje u njenu sobi, ne bi bilo nikakvih problema. Znate,
I poslanik se zato tako reaguje, objašnjava ashabu o čemu se radi. Osim toga, ashabi su znali koliko se na sebe voli Ajšu. Koliko voli Ajšu. Pa su čak hedije donosili kada on bude kod njih. Jel? I onda su se njegove žene još više, to je još više prizvali gomru kod ostali. Pa su jednog dana mu Selema došla, pa još dvije njegove poslanikove žene, da upozori na to. E, nije to dobro, mi se ljutimo zbog toga. Čak i hedije dolaze kad si kod Ajši. Pa su, kad su vidjeli da on ne reaguje na to, onda su poslali njegovu čerku Fatimu radijallahu anha, da bi ona nešto ubijedila svog glavu. Subhanallah, pogledajte, ti ljudski slabosti. On je Allahov poslanik, oni su toga svjesni, ali ne mogu da sakriju svoje slabosti. To nije poslanikova slabost, to je vaša slabost. Ali pogledajte kako se odnosi prema njima. Pa kaže, došla je Fatima i kaže, Allahov poslaniče, žalim se tvoje supruge. Osjećaju kao da činiš nepravo, kao da naginiš više Ajši nego njima i tamo. Poslom sam je bio nepravedan. Bože, sad čuo. Bože, sad nije bio nepravedan. Ali je u jednoj predaji stoji da se obraću Allahu dovi, kaj, gospodar moj, ja ne mogu sa ovim svojim organom vlada sa srcem. On nije u mojoj ruci. Pa nemoj me kazni zbog onoga na čim ja nemam vlasti. Nemam vlasti nad tim. I kaže Fatimi, poruči ima i tebi kažem, nemojte me zijetiti, pogledaj više nikada više. Tako mi Allaha, nikada nisam bio pod ovim krovom, misli se u svojoj kući, dakle u mešću, u svojoj kući, ne na putu, ne u džihadu, ne van Medine i tako dalje. Nikada nisam bio pod ovim krovom, a da mi objava došla, a da nisam bio Ajšinoj sobi. Dakle, dok je bio u svojoj kući, objava mi je stalno dolazila dok je bio kod Ajši. To je veličina Ajši. Nije to zbog ljepoti, zbog mladosti i tako dalje, nego ona kod Allaha ima veliko mjesto. Kao što je Hatidža radimala kad je Ajša govorila, za staricu tu više voliš od mene. Kad Ajša tako mi je Allaha, nemoj to više nikad spomenuti. Nema jedne žene na dunjalku da može zauzeti mjesto koje ima Hatidža. Nema. Ali od ovih koji su bile tada žive, Ajša je bila na tom mjestu. Amr ibn As čak pita ga, Allahov poslaniče, ko ti je najdraži od ljudi? Kaj Ajša. Kaj misli smo na muškarca. Šta kaj bi se sada? Ebuha. Ne kaže, kaj njen otac. Ne kaže Abu Bekr. Nego vezuje ga opet za njim. Njen otac. Opet hoće da ima Ajše tu. Da je ona tu. Zašto? Zato što je Ajša bila najveći fakih ummeta. Kad god koji ajet dobije, ona diskutuje s poslanikom sa sebe. Zato hoće da nauči vjeru i naučila je vjeru. Kada su objavljeni ajeti, a men utije kitabe u bijeminih i fesopo ju hasebu hisaba jasira, onaj koja bude data knjiga na sudnji dana u desnu ruku, on će lahak račun položiti. Lahko će račun položiti. Imaće lahak obračun. Pogledajte, braći, sestre, pronisljivosti djevojčice tada. Djevojčice, Ajše, naše majke, radijala, kaže, Allahov poslaniče, kakav je to lahak obračun? Zanima lahak obračun na sudnjem danu. Kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem, nije to obračun, to je ard. To je izlaganje dijela. Izlaganje dijela. Dakle, lahko će taj proći izložiti svoja dijela, on je dobio knjigu u desnu ruku i sve, aham lahaj. Molim Allaha da budem oni koji će dobiti knjigu u desnu ruku. Nego, a onaj ko bude potanko obračunat Ajša, on će sigurno biti kažnjen. Čuo nas sa ovom. Dakle, pogledajte, Ajše, za najsitnije detalje se ona interesuje kad je objava u pitanju juši. A zatim, Kur'an nam govori o tome, braćo i sestre, kako poslanik se uskraćuje sebi halal hranu koju on najviše volio, med i medovinu. Med i medovinu zbog toga što su neke njegove žene rekle da mu se usta čuju na med. Eto, one ne podnose med, pa poslanik se 7 iste sekunde uskratio sebi med. A toliko ga volio. Toliko je pio medovinu, jer je to zdravo. Kur'an spominje to kao lijek. Poslanik se 7 je, dakle, smatrao je ako bude nastavio jest med i piti medovinu, da je učinio nepravdu prema svojim ženama. To je njegovo pravo i on odmah im daje to pravo, sebi uskraćuje to. Kad je Allah dželešanu objavio da to nije istina, ja juhan nebi, lima tu harrenu maja halna Allahu lek, tebi tegi me nadate zvači. O Allahu poslaniče, zašto sebi zabranjuješ ono što ti Allah dozvoli? Da bi svojim ženama udovoljio. Nije istina da se čuju, nego zbog ljubomore su ne to rekli.
Zbog ljubavi, zbog ono je to rekle, i za, međutim, kad je saznao na osnovu objave poslanika selem da se ne radi o tome da njihovo smeti nekako i da im to smeta, nego da je to opet njihova slabost ljubomora progovorila, nije ukorio. Nije ukorio, nije kaznio, nije ništa uradio. Dakle, to je, braćo i sestre, bilo kada. Takav odnos, Aisha i ostale žene kažu, nikada poslanik sa sebe nije dirnuo, ni udario se, ni pokušao udariti svoju, nijednu svoju ženu. Nijednu svoju ženu. Prije 1433 godine. Danas, mi kažemo, mi slijedimo poslanika sa sebe. Mi smo muslima, mi smo selefije, jel? A pogledajte, braće i sestre, među selefijama, problema u brakovima, zuluma i nasilja i razvoda brakova, i raznoraznih problema, da Allah se ne govorimo mi o bilo kome drugom, govorimo o muslimanima i to, muslimankama i to onima koji za sebe tvrde da su mutezimi, da pokušavaju ili da istinski slijede Kur'an i Sunnet. Dakle, učimo odavde, to je poslanik sa sebe, ovo je poslanik sa sebe, ovo je njegov odnos prema ženama, prema suprugama, prema mlađima, prema starima, prema ashabima i tako dalje. Zatim, samilost braću i sestre prema ummetu. Pogledajte kad govorimo o blagosti i samilosti prema osobama koji su bile njegovi saradnici, koji su živjeli u njegovom vremenu. Ali zamislite da nije izostavio poslanik sa ni ovaj dio. Ni ovaj dio. Kaže poslanik sa selem, kad pale šeuki ila ahbabi. Zaista sam ja poželio svoje ahbabe ili svoju braću. Svoju braću. Pa su rekli ashabi, evalesna ahbabu ka ja Rasulallah, zar mi nismo tvoji ahbabi, zar nismo tvoja braća? Kaže sam sallam, bel entum ashabi, vi ste moji ashabi, a moji ahbabi i moja braća su oni, qaumun amanu bi wa lam yarawni, oni koji će vjerovati u mene, a nisu me vidjeli. Zaista se oduljilo ovo čekanje, kaže sam sallam. Jedva čekam da se sretnem s njim. Zamislite, braće, o ljudi koji... Dakle, poslanik sa sebe, njegovom životu ni ta komponenta nije izostavljena. Briga o ummetu, briga o ummetu. Za dan kurban Bajrama. Ko je jedan kurban i kaže Hada an Muhammedin wa ahlihi. Ovo je za Muhammeda i njegovu porodicu. Onda zakon je drugi Kur'an i kaže Hada an fukaraj ummeti Muhammed. Ovo je za sve siromahe iz ummeta Muhammedu. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem kaže, poslanik sallallahu alejhi ve sellem, neće nikoga iz moga umeta ubost trn, a da ja ne osjetim bol u svom srcu. Na sudnjem danu će govoriti šta? Ja rab umeti, gospodar moj umet, moj. Spasi, sačuvaj moj umet. Dakle, to je naš poslanik sallallahu alejhi ve sellem. Zatim prema neprijateljima, braćo i sestre. Mi nećemo sad da nađemo da opisimo poslanika sallallahu alejhi ve sellem na način da, evo kako, mi ne govorimo sad o džihadu. U džihadu je poslanik sallallahu alejhi ve sellem bio neustrašiv. Najhrabriji muđahid. I vođa muđahida. To je jedno. Ali govorimo o životu, o odnosu prema ljudima u normalnom životu. Kad je mir i kako treba da se ponaša. I kako je, u stvari, šta je bio njegov cilj? Da, pozivanje ljudi u islam i kako je to činio. Ovo, to želimo da naglasimo. A posebno prema našim mladim, mi živimo s našim porodicima, živimo s našim ženama, živimo s našim roditeljima, živimo s našim komšijama i tako dalje, bili muslimani, bili muslimani. Kako se odnosi prema njima? A da budemo pravi uzori. A da kažemo, ovdje, ovako, kad bi nas vidio sad poslanik sallallahu alejhi ve sellem, pridružio bi nam se, rekao bi, mašallah, tako je. To je to. To je slijeđenje sunneta. To je da sad pojavi poslanik sallallahu alejhi ve sellem i kaže, ja se pridružujem ovoj skupini. Da radimo takva djela, kad bi se god pojavio poslanik sallallahu alejhi ve sellem, kaže, evala, alhamdulillah. A ne da pobjegne od nas. To je pravo sljeđenje sunneta poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Dakle, kad je bio u bitkama, zarobljavao ljute dušmane, ljute neprijatelje, kako se ponašao poslanik sallallahu alejhi ve sellem. Kada je jedna kršćanka, Sefana bint Hatim Taj, bila zarobljena, dakle, muslima, oni su bili Šama, to pleme, poznato veliko pleme, Taj, i u toj jednoj bitci zarobljena je ta žena. Oni su je svezali, ashab su je svezali za stup mesečina, nije to ništa bilo, nego ako ona bila tu, tek su dole zarobljenike. Poslanik sam nije znao o kome se radi. Kad je on pošao u mesečin, ona mu kaže, Muhammede,
roditelji su umrli, misli na svoje roditelje. A onaj koji je trebao da se brine, pobjegao je, nije brat, Hatim, je taj. Pobjegao je, nije htio da dođe da me otkupi. Tako ti Allaha, oprosti mi, smiluj mi se, pusti me. Poslanik se sebe, prve riječi koje su je nakon toga što je čuo, o kome se radi, rekao je, pušteno se. Jasno, već si slobodno, samo nemoj da ideš sama, da se vraćaš sama, nego čekaj da neko dođe, neko pleme, neki ljudi da naiđu, da ih putovanje navede kroz Medinu, pa im se pridruži. I obavijesti me kad se to desi. Kad ja sam nekoliko, kaže ona, Stefan, ja sam nekoliko dana čekala tu, naišli su neki ljudi iz plemena Kuda, i ja sam rekla, poslije otišla, obavijestila poslanicu, evo imam društvo, ja idem. Poslanicu sam rekao, sretan ti put, i onda mi je dao hranu, dao mi je odjeću, fino me opremio i poslao poslovno putovanje. Dakle, zarobljenici, jel? 8. godine po hidžri, braćo i sestre, muslimani su opsjedali Taif. 8. godine po hidžri, Taif. Opsada je trajala puni mjesec dana, ali nisu uspjeli. Nisu uspjeli ashabi. Na čemu poslanik sam da osvoji Taif. Pretrpili su velike gubitke, mnogo ranjenih ashaba bilo. Toliko su ih gađali strelicama iza tih zidina, da su došli ashabi i rekli Allahom poslaniće, moli protiv njih. Moli, stradat ćemo svi ovdje. Istog tog trenutka poslan selem diže ruke i kaže Allahu mehdi takifa, gospodar moj, puti pleme seki. Ranjeni ashabi dolaze, krvavi. Izginulo mnogo ashaba. Jel da ovo kad pričamo čini se kao neka fantastična priča? Ovo je čak, braće, da se čudni od fantazije. To je život Rasula sallallahu alejhi ve sellem. Moli za njih. Njegovi ashabi dolaze krvavi, ranjeni, ubijeni, a on moli za njih da je Allah dželešanu uputi. Nećemo, braći sestri, shvatiti to. Ne možemo to shvatiti na pravi način dok se malo ne vratimo prije, u vrijeme prije hidžre. Kada je poslanik sallallahu alejhi ve sellem, dakle, 10. godine po poslanstvu, 11 godina prije toga, dakle, 3 godine ili 2 godine prije hidžre, krenuo u Taif da poziva sa ljude u islam. Mekka mu zatvorila vrata, gotovo je. Neće više niko da prihvati islam. Ta godina kada je on otišao u Taif, zove se kako? Godina tugi. Mekka neće islam. Umrla Hatidža radijallahu anha, umro je Ebu Talib. Sva vrata davi zatvorena. Poslanik se razmišlja gdje, kuda, kud sad? U Taif. Zaid ibn Haris i poslanik sallallahu alejhi ve sellem idu u Taif pješice. Koliko je Taif udaljen od Mekije? 100 km. Dakle, Taif je bio drugi po važnosti grad na arapskom poluotoku. Posle Mekije. Zato su oni govorili, mušici, jel? وَقَالُوا لَوْلَا نُزِّلَ هَذَا الْقُرْآنَ عَلَى رَجُلٍ مِنْ قَرْيَتَيْنِ عَظِيمٍ. Govore, zašto Kur'an, što je objavljen Muhammedu Kur'an, što mi je objavljen dvojici uglednih ljudi iz ova dva velika grada, iz Mekije i Taifa, jel? Misle na veliki primubiru iz Mekije, Haldovog oca, koji umro kao mušik, i najbogatiji čovjek u Mekije, i u Taifu Urve ibn Mesud es-Sakafi. To su dvojica ljudi za koji su ovi muši smatrali da su oni uglednici i da treba njima da bude objavljen Kur'an. Dakle, to je jedan razlog bio. Drugi razlog je bio, dakle, što je Seki bio jedan najveći arapskih plemena. Oni su bili takmaci Kurejšijama. U Mekki je bio Hubel, najveći kip. A tamo su bili Lat i Uzza, one lažna božanstva, u Taifu. I šta je, razmišljaju poslanik se, ako bi ovi primili islam, Seki, ogroman grad, veliko pleme. Znači, oni bi bili odmah, bi oni prekonili sve veze s Kurejšijama. Na taj način bi olakšali puno. Zatim, Taif je blizu Mekki, 100 km. Medina tada jeste nije značio puno. Daleko 450-500 km. Jemen još dalje, više od 1000 km. Dakle, najbliži i najvažniji grad je Taif. Zatim, mnogi Mekkelije kao mušici imali su tu svoje, bilo je plodno tlo u Taifu, imali svoje voćnjake i palmovike. Veli, ako bi ovi primili islam, oni bi im uskratili to. I Mekki se ne piše dobro. Nadao se poslanik da će tako biti. Svim srcem to želio.
I onda je tražio, kad je došao u taj da ga prime vođe, primio se ga trojica ljudi. Da sad, samo da prepričam ukratko. Rekao mi prvi kad je došao, kad se on predstavio ko je, šta je, u što ih poziva, ovaj prvi kaže, ako je Allah tebe poslao kao poslanika, ja sad idem iz ovih stopa, otiću u Meku i poderaću onaj ogrtač na Kjavu. Ovaj drugi kaže, ako je Allah tebe poslao, zar Allah nikog nema drugog osim tebe da pošalju? Pričaju ga. Ovaj treći kaže, ako si ti zaista poslanik, to je mnogo teže, ti si mnogo opasnio situaciju, a i mi s tobom od toga da mi sad tebi dajmo nekakve odgovore, da s tobom razvore da pričam. To je teška situacija za tebe. Kaže im poslanik sallam, dobro onda, ako nećete, nemojte, molim vas, nemojte kazati da sam ja došao zbog toga, nemojte narod nagovarati. Da se ja mirno vratim i gotovo. Ne, oni su izišli obavijestili narod i onda onu djecu ili ludake okupili, poredali onaj pored puta i šta se desilo? Vratio se sam krvavi stajiva. Krvavi stajiva. I odatle je sa Zaid ibn Harisom bježao 35 km do pridoženog palmovika gdje je učinio svoju poznatu dobu. Kaže Zaid ibn Haris, kad je poslanik sam se tužan i uplakan i vratio. Zamislite to, dakle, gdje se najviše nadao da će sjeme Islama, gotovo, Meka neće. Na jesli, apsolutno nije računao, ali Allah Dželešanu zna gdje će se sjeme Islama primiti. Nije primisli imao jesli, odnosno Medinu. Dakle, Tajif, sad najviši grad, Meka i Tajif neće Islam. Čak i evo sada, 8. godine po Hidžri, do 8. godine iz Tajifa, subhanallah, braću i sestre, pogledajte. Samo jedan musliman, knjiga majstora spominje, samo se spominje Mugir ibn Šu'be es-Sakafi. I kasnije primio Islam Urve ibn Mes'ud. Evo onda, 8. godine po Hidžri, dakle, nakon toliko godina, borbe protiv poslanika s.a.v. evo i, osvajaju taj, ne mogu ga osvojiti, i poslanik s.a.v. opet moli za njim. Moli Allah da ju uputi, zašto? On ne želi da zatvori braće i sestre vrata dave pred ljudima. Ma šta oni radili, ma kakve grijehe činili, ma koliki griješnici bili, moli Allah da ju uputi. To je tvoje. To je tvoj zadatak, to je naš zadatak. Šta je bilo prije sa Halidom, šta je bilo sa Nasom, šta? Dakle, poslanik je molio da iz kičmi nadao se da će iz kičmi njihovih očeva izići potomstvo koje će obožavati Allah. I tako je Allah dao. Nakon Uhuda 70 njegovih ashaba je poginulo. 70 najboljih ashaba njegovih poginulo. Poslanik sa sedem krvav ranjen, također ranjen bio tada na Uhudu. I u najtežem trenutku šta kaže? Allahumma gfirli, kad također ashabi traže da prokune mušike koji su ovo uradili. Allahumma gfirli, kao mi fejnam da ja'lam. Gospodar moj, prosti mom narodu, zaista oni ne znaju. To je poslanik sa Allahom i vasallam. Znači, U najtežim trenucima poslanik, znamo kako se ponašao prema Usami, jel? 7. godine po Hidžri, jel? Usama je u pohodu Galiba ibn Abdullaha, na jedno mušičko pleme. Šta se desilo? Jedan od mušnika posebno se istakao u borbi. Ubio je sahabe. Konjenik jedan njegov, do koga god dođe, s kim se god sukobe Usmana ubije. I onda je Usama još jedan musliman krenio prema njemu i Usama je uspio nekako da mu izbije sablju. 15 godina tada ima Usama. 15 godina. Uspio da mu izbije sablju, ispala mu sablja i onda kad je htio da ga ubije, ovaj kaže La ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Međutim, i pored toga Usama ga ubije. I ashabi su znali da je učinio nešto krupno. Čuli su kad izgovorio šahade. Kad mi ovo ne možemo riješiti, kad se radimo poslaniku sa sredem, pa ćemo onda to izložiti pred poslaniku sa sredem. Kad su došli, objasnili su situaciju, poslanik sa sredem, kaže Usama, hoću da čujem od tebe. Ti mi reci, kaže Allahu poslanić, on je ubio toga, poslanik sa zna sva imena ti ashaba. Zamislite tu situaciju da ti nekom komandantu izlažiš, tako, ubili ti tvoje najbolje komandire, tvoje najbolje vojnike, ubio ti neprijatelj, ali na kraju, kaže zbog straha, rekao la ilaha illallah, kad sam ja izbio sablju, kad je ostao bez oružja, onda rekao la ilaha illallah. Šta kako sam se? Zar si ga ubio samo, rekao la ilaha illallah. Ejne ente min la ilaha illallah, jome il qiyama.
Ja Usama, ejne enta min la ilaha illa Allah jomike. Šta ćeš uraditi s tim šehadetom na sudnjem danu? Usama, kad taj čovjek bude se tužio Allahu dželešanu na tebe. Kaže Usama, toliko jaka je Allah posjećao, prosti mi, ja sam uradio. Šta ćeš uraditi s tim la ilaha illa Allah na sudnjem danu, Usama? 99 po svaki musliman, svako jedan to isto uradio. Toliko si nam zla počinio. Ne, završio si svoje. Završio si svoje. I ko bi uopšte obraćao pažnju na takvog čovjeka? Na to što se ubio jednoga koji je ubio toliko naših vojnika. 99% je možda, vjerovatno je da je on zbog straha izgovorio šehade. Poslanik sa srnem daje onom jednom procentu prednost na 99%. Zašto si mu skratio priliku, ako je silom tada izgovorio, ako je iz straha, da upozna islam? Zašto si mu skratio priliku da se pridruži muslimanima? Da uradi veliki hajr, da zaradi sevapa, da uradi veliko dobro. Dakle, to je poslanik sa srnem. Nemoj ti presuđiva, da ti kažeš on je zbog straha izgovorio šehade. Veliko si stvar krupno ubio. Ubio si čovjeka. Mi ne znamo zbog čega i kako izgovorio šehade. Izgovorio ga je. I bit će ti on parničar na sudnjem danu. A la ilaha illallah je teže od nebesa i od zemlje. La ilaha illallah je teže od nebesa i od zemlje. Pa će ti biti on svjedok na sudnjem danu i parničar. Na bedru, vraćaju se, na bedru, poslanik sallallahu alejhi ve sellem kaže, ako neko od vas vidi Ebul Buhturija ibn Hišama, neka ga ne ubija, kaže ashab. Zamislite to, vraćaju i sestre. Dolazi bitka. On će biti tu, on će doći. Dolazi čovjek da se bori protiv muslimana, kaže to sada, ako ga vidite, nemojte ga ubiti. Zašto? Ovaj Ebul Buhturi ibn Hišam je bio lijepog ahlaka i on je onu izolaciju prekinuo, kada je poslanik sallallahu alejhi ve sellem bio na imanju Ebu Taliba, bio izolovan. Mušici prekinuli, sa njima sve veze, nema hrane, nema ništa. On je izišao, osto mušik, evo ga na bedru. Evo ga došao da se bori protiv poslanika sallallahu alejhi ve sellem, protiv muslimana. Ali kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem, ako ga vidite, nemojte ga ubiti, sliša. I došao je na bed. I ashabi su ga izbjegavali, na kraju on je toliko navaljivo, ubili su ga. Nemojte ubijati tog čovjeka. Zatim, nakon Bedra, toliko je zarobljen mušika, kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem, da je ovdje Mut'im ibn Adi, kad su raspravljali šta će sa toliko zarobljenicima, da je ovdje Mut'im ibn Adi, koji je umro prije toga kao mušik, ja bi njemu prepustio, neko riješi to. Šta god on kaže da uradimo sa zarobljenicima, neki mušik, ja bi to uradio. Zašto? Kad se vrati iz Taifa, koga je prihvatio? Nema nikoga, mušici se digli protiv njega, hoće da ga ubiju. Mut'im ibn Adi, ja i moja porodica mu dajemo zaštitu. Neka iziđe neko od vas, ako smije se boriti protiv mušik. I oni njegovi sinovi su otišli kod Kjabe, kad se vrati iz Taifa, napravili špalir i njegova porodica sa sabljama da on klanja dva rekata. Mušici ga štite dok on klanja dva rekata. I kada ovdje sad Mut'im ibn Adi, ja bi njemu dao da on presudi, da on, šta god on kaže, da uradimo sa izrednicima, ja bi uradio. Još ovaj primjer, braći i sestre, vrlo je zanimljiv ispričat, pa ćemo završiti. Ako smo dulji, da prekinemo. Vidim da je interesantno, jel da je? Čovjek koji se zvao Thumam ibn Esal, 19 godina je trajala neprijateljstvo između Mekke, dakle i onaj Medine, odnosno protiv Muhameda sallallahu alejhi ve sellem muslimana. 13 godina je u Mekki i 6 godina u Medini. Dakle, sve dok se dostala primjeri na Hudejbiji. Na Hudejbiji se sklopio mir koji trebao da traje 10 godina, jel da? E, tada, posle Hudejbije, islam je primio čovjek koji se zvao Thumam ibn Esal. On je bio vođa plemena Benu Hanife iz Jemami. Ko je još bio iz Jemami poznat? Uzeif el Jemani. A iz Jemami je bio onaj Musejlema ili Kebda, lažni poslanik. Thumam ibn Esal je došao tu, zarobili ga muslimani, posle Hudejbije, on je prekinuo primirje. Toliko je mrzio muslimani, krivo mu došlo je potpisano primirje i ubio jednog muslimana. Odnosno nekoliko njih. I ashabi, kad je on poznati trgovac bio, Jemama sva bila u pšenici.
I Meka je trgovala sa njim. On je bio vođa plemena. Hranu, Mekelije su, glavno su snabdijevanje hrani za Meku bilo je izjemami od ovog čovjeka. Jer sahabi su ga presreli i zarobili ga. I doveli ga poslaniku sallallahu alejhi ve sellem. On je tri dana bio svezan za stup mesdžida. Poslanik se naiđe, pođe u mesdžid, on kaže: Muhammede, ako me ubiješ, ubio si velikog čovjeka. Uglednik, velikog uglednika. Ako me poštediš, nikad ti to zaboraviti neću. Drugi dan isto on ponavlja, poslanik sam samo šuti, prođe, panja i vrati se nazad svoj sobu. Treći dan on isto ponavlja, kako sam sallam, slobodan si, pusti ga. I on je otišao odmah pomalo od Medine i Allah je dao uputu. Vrati se nazad, poslanik sam kad je ugodio, znači se kaže što se vratio, kaže Allahom poslaniće, hoće da primi islam. Izgovorio je šehadet. A on je bio pošao tada, to sam rekao, on je pošao tada bio na umru. Da je obavio mušičku umru. Na mušički način. I sad došao tu, primio islam, kaže, izgovorio je šehadet, kako se ne okupa, jesi izgovorio je šehadet. E, sad ide, sad ili može ići sa svoju kući kao musliman i pozivati me. Kao lakšu, ne. Kuda ideš? Ka idem na umru. Hoću reći, mi hodim i potpisali sporazum, ne smije nikoli da ti sad sam ideš kao musliman, ne smijemo mi obaviti umru. Tek iduće godine mi smo potpisali sporazum s njim, e jel Allah idi, pa šta god bude. I otišao je kad se pojavio, ovi ga znaju, vođe Mekke, znaju ga. Kad su čuli terbiju, lebejk Allahumme, lebejk, lebejk, la šarika, leke, leb, svi su izišli, svi su izišli, ko je ovaj čovjek? Sam! I odmah omladna krenula koja ga nije znala. Jedan mladić bi je pošao da ga ubije. I onda iziše u Sufjan i ostali kaj, ne diraj. Znaš ti ko je ovaj čovjek? Pa kad smo objasnili ko je, onda oni ga dočekali. Kaj, Usama, šta si to uradio? Kako si to vjeru prihvatio? Kaj, vallahi sam prihvatio najbolju vjeru. I slijedim najboljeg čovjeka kojeg je Allah džellešanu stvorio, Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem. I obavio je umru. Obavio je umru. Nisu ga zbog ovih trgovačkih odnosa htjeli da diraju. E sad odlazim kući, tako mi Allaha nećete više zrna pšenice dobiti dok to ne odobri Muhammed sallallahu alejhi ve sellem. Pogledajte, braćo i sestre, čovjek muslimana, kako je, nešto je sve spreman kad prihvati islam. Odmah sve žrtvuje. Nema to, jer šteta za njega isto, nije samo za Mekelije šteta. Šteta je i za njega. Izgubio si kontakt sa uglednim ljudima. Znači sad treba kontakt sa ljudima koji su na vlasti, koji su predsjednici, kralje, ili tako. Svak voli da ima kontakt s takvim ljudima. Zatim, da ima zaradi. Jer su oni dobijali pšenicu, dobio si ti zlat, dobio si sve, dobio si novac. Kaj neće da dobio zrna, zato ne dobije to zovu poslanika. Te iste godine Allah je dao velika glad zavladala Mekom. U Meki. Umiru ljudi od glada. Nema pšenice, nema hrane, nema hljeba. Mi znamo što to znači, jel? Mekelji ne znaju šta će, su mame embargo udavio. Nema pšenice. Nakon toga, kad su iscrpili sve svoje adute, spremili su delegaciju iz Kureša da odu kod poslanika sa selom direktno Medinu. I došli su, poslaniku sa selom, 19 godina ganjaju, ubijaju. Htjeli su da ga ubiju. Protjeruju, njegove ashabe ubijali, utjerivali u laž, došli pred njega. I šta su rekli? Kažu, Muhammede, ti naređuješ dobro i naređuješ da čuva rodbinska veza. A rodbinska veza, da znaš dobro, umire u Meki. Znači, tvoja rodbina umire u Meki, skapava od glada. Pa reci filmami da prekine ovaj svoj embargo. Da nam da pšenicu. Nek traži para koliko hoće, nek traži, mi ćemo dati sve. Samo nek nam isporuči pšenicu. Nek isporuči žitu. Šta bi mi uradili? Pogledajte situacije, namjerno hoću malo prošli da razmislite o tome, jel da? Jel da je zgodna prilika da se iskoristi, jel da? Neka bi smo sada, aha, sad ćemo ovo da iskoristimo. Sad ću ja poslati su mojim reći, ne daj. Oni su još uvijek u neke primirje, to je još praktično rat. Zar se ne bi neprijatelj još više oslabio na taj način? Oslabit ćemo još više, ne damo im hranu, ne damo im pšenicu. Druga stvar u kojoj smo se postavili tu uslovu, aha, potpisali smo Hudejbiju. Hoću reći u Sumami da vam pošalje pšenicu, ali pod uslovom da promijenimo određene tačke iz onog sporazuma.
Vi ste rekli da kogod pobjegne iz Medine u Meku da se ne može vratiti nazad u Medinu. A kogod pobjegne iz Meku u Medinu mora da se vrati mušicima nazad u Meku. Sad ćemo promijeniti, obrnuti. Sad ćemo biti ili bilo koja druga tačka. Ili rekli ste da ne možemo obaviti umru do iduće godine. Možemo odmah. Ako ćemo nam dati da obavimo umru, može, ide pšenica. Dobit ćete pšenicu. Stotine načina je mogu da uradi, da taj embargo iskoristi u svoju korist muslimana. Šta je ovaj što sam? Ništa nije prokomentarao sa to, nego samo pozvoljeno sam je kaže, idi odmah, uzmi konja i idi u Jamalu i reci su mami da odmah pošalje pšenicu. Iste sekunde, ko sam se nikakav uslov bračnice nije postavio. Nikakav uslov nije postavio. Pa je rekao, 19 godina vi mene bijete, vi se borite protiv mene i pogledaj šta mi sad radi. Da došli sad ovdje da tražite od mene pšenicu. Pričate mi o robinskoj vezi. Ne, odmah pšenicu im isporučite. Mušici koji se klanjaju, hubelu, latu, juzat, nisu bile gitarije, pa eto, ipak s njima smo bliski u nekim stvarima. To su sljedenici knjigi. Mušici! Daj im hranu, umir od glave, nemoj da mu rupa. To je da, to je puda. Tako se ponašao poslanik sallallahu alejhi ve sellem. A za to ne bi iskoristile svi drugi državnici. I zato ne koristi. U naše vrijeme, jel? U naše vrijeme. Dežurni policajci, vođe demokratije, jel? Amerika kada je udala embargo Iraku, od 90. odnosno 91. do 96. braće i sestre, milijun djece je umrlo od raznih bolesti zbog nedostatka lijekova. Milijun djece za 5 godina. Samo djeci. Osim odraslih ljudi i žena. Samo djeci. Zar se nisu smilovali? Što se nisu oni smilovali? Barem na djecu. Barem na djecu. Hoće pravo, hoće demokratiju. Koliko je Palestina, koliko je Gaza onaj opkoljena i pod okupacijom i pod embargom? Koliko godina? Skoro stoljeće. Gdje su ti demokrate? Gdje su ti pravednici koji se bore za pravdu? Koji govore o pravednosti, što ne spase tu djecu? Ne, nego čak i arapski taguti. Arapski taguti i arapskih država, oni su zulumčari zajedno sa Amerikom i sa cionistima, oni su zidove udarali i podizali prema Gazi samo da su mogli zrak biti zabranili. A kamo li hrana? Međutim, to je razgled između islama, između islama i svih drugih sistema, i drugih vjera, i drugih ideologija. Ovako se ponaša Muhammed sallallahu alejhi ve sellem. Ovako nas je on naučio. To je ahlak, to je moral. I njegov cilj je bio šta? On ne može drugačije postupiti. Jer islam zabranjuje da se čovjek bori protiv civila, da ubija žene, da ubija djecu, da pali, da siluje. To je zabranjeno po islamu. Ne zbog toga što ti neki vladar to zabranjuje. To Allah zabranjuje. Zato što je nama cilj da ljudi prihvate vjeru, da saznaju istinu. Čak prema životinjama poslanik sallallahu alejhi ve sellem je bio samilostan. Kad je kubio vrapca, bez ikakvog razloga, taj vrapac na drugi dan doći i reći, gospodar, ovaj me čovjek ubio bez ikakvog razloga, nisam mu trebao za hranu, nisam trebao za drugo, ubio me bez ikakvog razloga. Panj, braćo i sestre, s kojeg je Resul sallallahu alejhi ve sellem držao hutbu, plakao je za poslaniku sallallahu alejhi ve sellem. Onaj panj, kad su napravili novi minber, on je plakao, jesao, pa sam došao i stavio svoju barek ruku na njega i on se ušutio. Deva mu se žali da je pretovaran njih vlasnik, jel? Poslaniku sallallahu alejhi ve sellem. Kad jednog dana ulovili ashabi srnu, ulovili srnu, i ona, kad su je ulovili, poslanik sallallahu alejhi ve sellem, ona prilazi poslaniku i nešto je poslanik htio da kaže nju. Nakon toga nasmio se i kaže ashabima, pustite ih. Allahov poslaniče, to je lovina, došli smo u lov, treba da je pojedim. Pustite i vratit će se ona. Samo treba, rekla mi je samo da treba da nahrani svoj mladunčad pa se vrati. I kad oni su čekali izvrste vrijeme, ona se vratila kako je rekla poslaniku sa veselom. Pa se sad odustao od toga, nećemo ih kada se ubije. To je naše Rasul za veselom. To je njegov ahlak. I tako je naučio svoje ashabe. Zato su ashabi tako lahko, nama se čini da je tako lahko, pronosili vjeru islam i zato su drugi ljudi prihvatali vjeru, prihvatali islam. I to je naša zadaća. I zato na ovaj način i sunnet Rasulov treba da naučimo njegovo ponašanje, njegov odnos prema ljudima, prema prijateljima i prema neprijateljima.
prema malom, prema mladom i prema starom. Prema svima, kako bi se znali istinski ponašali, kako bi bili pravi uzori, kako bi bili sebe upute drugih ljudi. Molim Allaha za što nam podari istinsko razumijevanje vjeri, razumijevanje sunneta poslanika sa da budemo zaista pravi i dosljedni sljedbenici njegovog sunneta, da budemo od onih za kojima je čeznuo poslanik da se sretne na sudnjem danu. I da nas on dočeka na svome haudu, da se napijemo sa njegovog hauda, da nikad više ne ožedimo posle toga. Jazakumullahu khairan.